Iz Instituta za javno zdravlje juče je saopšteno da su od posljedica koronavirusa preminule dvije osobe, a registrovano je 501 novopozitivni slučaj. Do 15 časova prijavljen je oporavak kod 680 pacijenata. Kakva je situacija ovog jutra u COVID centru u glavnom gradu? To provjerava naša Suzana Ćetković. Suzana, dobro jutro, ima li gužve? Dobro jutro, Mileva, tebi i svim našim gledalcima. Pa mi se ovog jutra nalazimo na vakcinalnom punktu u univerzitetskom centru. Međutim, provjerit ćemo sa našom doktorkom i kakva je situacija bila kada je u pitanju koronavirus tokom proteklog vikenda, a i kako protiče vakcinacija ovih dana. Sa nama je doktorka Nikoleta Badnja. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto da počnemo od same situacije sa koronavirusom. Oko 500 zaraženih, nešto manje u odnosu na prethodne dane. Bilo je, kako je protekao ovaj vikend? Pa znatno se smanjio broj pregleda u COVID centrima. Što se tiče pregleda u COVID centru za odrasle, on je na dnevnom nivou iznosio oko 260, dok je u COVID centru za djecu iznosio na dnevnom nivou oko 80. Sa kakvim simptomima se javljaju? Je li možda se smanjio nivo zaraze ovih dana? Pa jeste, vjerovatno da su i mjere učinile svoje. Uglavnom se javljaju sa simptomima povišena temperatura, bol u grlu, kašalj, bolovi u tijelu, ali su simptomi svakako blaži. Kada je u pitanju vakcinacije, mi se dakle nalazimo u univerzitetskom centru. Ovog jutra još uvijek nema građana koji su došli po svoju vakcinu. Kakva je situacija ovih dana bila kada je u pitanju vakcinacije? Pa ovih dana zainteresovanost jeste nešto manja, ali ako uzmemo u obzir da pored korone je i sezona prehlada, ni ne čudi što se građani manje javljaju na vakcinalnim punktovima. Također, nedavno je došla i Moderna. Samo 10 građana prije nekoliko dana tu vakcinu tražilo. Da li je ova vakcina stekla povjerenje posljednjih dana? Pa i dalje interesovanje za Modernu manje nego što smo očekivali, ali možda nije ni čudo s tim da imamo više prosto iskustva sa ostalim vakcinama. Koliko njih, da li dolaze još uvijek oni koji traže prvu dozu vakcine? Pa dolaze, ali u znatno manjem broju. Uglavnom su to revakcine i treća doza. I kakvi su procenti? Kazali ste nam nešto na početku u neformalnom razgovoru. Pa u ukupnom broju, od ukupnog broja stanovništva, prvom dozom je vakcinisano nekih 48%, drugu dozu je primilo 46% i trećom dozom je vakcinisano nešto više od 15% stanovništva. A koje vakcine se najčešće biraju kao treća doza? Pa kao treća doza se najčešće bira Pfizer. Najviše vjerovatno prate i preporuke Instituta za javno zdravlje i nas ljekara. A koje starosne dobi dolaze posljednjih dana? Jednako se javljaju sve osobe svih starosnih doba, kako mlađi, tako i stariji. I kad dolaze prvi građani, otprilike prema nekim vašim procjenama, na vakcinu? Pa uglavnom kad se naspava i to bude oko 9 sati, već počnu da se javljaju. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Dakle, bila je to doktorka Nikoleta Badnja. Čuli ste kakva je situacija kada je u pitanju koronavirus trenutno i čuli ste kako protiče vakcinacija u glavnom gradu.